Moram odmah pojasniti da neće biti rušenja, da se odmah razumijemo. Sami ste rekli, drugi grad smo u državi. Split, kad promatramo Split, promatramo cijelu aglomeraciju koja gravitira put Splita. Dakle, govorimo o gravitirajućem području gotovo 1 milijun stanovnika koje gravitira prema našem KBC-u. Mi smo definitivno promišljajući budućnost zdravstva grada Splita, ali i naše županije i šire, ali mi smo jedina tercijarna regionalna zdravstvena ustanova takve vrste. Promišljali smo zdravstvo u sljedeći 50 i više godina. Upravo s tog aspekta smo zaključili da bilo kakva druga vrsta ulaganja u ovaj postojeći sustav, odnosno postojeće prostore koje imamo, ne bi bila svrsishodna, ne bismo dobili onu kvalitetu, standard usluge koji možemo pružiti našim pacijentima, ne bismo mogli pratiti tokove moderne medicine i samim time se nameće potreba sama po sebi gradnje nove bolnice. Ja osobno smatram da Split i Dalmacija, konkretno ovdje u našem ovom području, bazenu, definitivno možemo podnijeti 2, pa da kažem 3 bolnice. Jednostavno to se samo po sebi, kažem, nameće i smatramo da je svrsishodnije sa svih aspekata, i stručnih i ekonomskih, promišljati novu, modernu, sveučilišnu regionalnu bolnicu gdje ćemo na najbolji mogući način moći odgovoriti svim izazovima moderne medicine.